Kompanija Luz Textil, koja će sa radom u našem gradu otpočeti u avgustu mesecu, iskazala je potrebu za 50 radnika, a ovo je treći namenski sajam zapošljavanja ove kompanije. Nacionalna služba izlazi u susret svim poslodavcima koji imaju potrebe za zapošljavanjem radnika, a pogotovo kada je u pitanju veći broj radnika, onda se pokazuje i potreba za organizovanjem ovakvih sajmova, gde postoji mogućnost da veći broj nezaposlenih lica dođe i ostvari neposredan kontakt sa predstavnicima poslodavca. Kao što ste već čuli, u pitanju su lica koja će raditi na poslovima šivača prvenstveno, a nacionalna služba je izvršila kontakt i pozvala oko 100 lica koja ispunjavaju uslove. The first purpose we are looking... Govorimo priliku za ljude u Kruševcu koji nemaju posao da posao dobiju, zato što ćemo otvoriti treću fabriku u Kruševcu. Prvo imamo predstavništvo u Beogradu, fabrike su u Raškoj i Vlasotincu, a Kruševac će biti treća fabrika u našem lancu. Zvanično otvaranje će biti u avgustu, ali za 3 nedelje bi trebalo da se preselimo tamo. Već imamo 50 ljudi koji su obučeni i zapošljeni. Oni će početi tamo sa radom, a kreće i nova grupa za trening takođe u novom objektu. Kompanija Luz Textil je kompanija koja se bavi proizvodnjom modernih predmeta. U našem gradu biće smeštena na lokaciji nekadašnjeg savremenog doma u Parunovcu.